Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله ثم أما بعد. Mi smo našem zadnjem predavanju došli do riječi o Zilkurba. U ajetu kojem uzvišen Allah Bog kaže pojde hazna mi istaka beli Israila da ta budu ne ila Allahe ovi vali deni ihsana ovi dil kurba ovi tamo ovi mesakini okunu u nasi husna. I kada smo pojde hazna mi istaka beli Israila kada smo uzeli ugovor od sinova Israilovi da ta budu ne ila Allahe ovi vali deni ihsana. Nemojte obožavati nego Allaha i roditeljima dobročinstvo činite vozil kurba i svojim bližnjim. I svojim bližnjim. On je tamo u mesaki. Dobro. Ovdje se kaže vozil kurba i bližnjima činite dobročinstvo. Bližnjima se čini dobročinstvo tako što se održavaju rodbinske veze sa njima i sve vrste moguće, znači, dobročinstva koje im može čovjek učiniti, a oni su toga potrebni, dužan je, znači, da im to čini, a mi ćemo, inša Allah, o tome govoriti u posebnu suri Muhammed. Suri Muhammed će se posebno o tome govoriti. Ovdje je tamo. I jetimima. I jetimima činite šta? Dobročinstvo. Lijepo se oprate prema jetimima. Jetim je u šerijatu dijete koje je ostalo bez oca. To je stav apsolutne većine islamskih učenjaka suprotno velikom šafijskom učenjaku imamu al-Mawardiju Ebul Hasanu ali ibn Muhammedu al-Mawardiju al-Basriju koji imao 450. godine. On kaže da je jetim dijete koje je ostalo bez majke. Jer kaže majka treba dijete da ga izdržava, treba dijete da pazi da ga odgaje, sl. Toga. Uglavnom, ono što je poznato kod učenjaka jeste da je dijete koje je ostalo bez oca, da se smatra jetimom i da jetim biva do punoljetstva. Jer nakon punoljetstva nema više jetima. Ovaj hadis ovdje ukazuje, odnosno ovaj ajet ovdje ukazuje da je obaveza lijepo hoditi se prema jetimu i činiti mu dobročinstvo. I doćemo isto do toga pitanja u suri An-Nisa. Uzvišeni Allah kaže: "Vola takrebu male jetimi illa billati hiya ahsan." I nemojte se približavati imetku jetima osim na najljepši način. Osim na najljepši način. I kaže uzvišeni Allah azuđel: "Wa atu jetama emwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu emwalahum ila emwalikum innahu kana huban kabira." Kaže, i dajte siročadima i metke njihove i nemojte loše za dobro podmetati i nemojte njihove i metke s vašima jesti. To je zaista veliki grijeh. I došao hadis koga je zabilježio imam Ahmed i zabilježio je također imam Ibn Mađe sa dobrim lancem pronosilaca Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ja štitim prava dva slabića, jetima i žene. Ja štitim prava svoje slabića, jetima i žene. I došlo od iz koga bilježi imam Tabarani, imam Ahmed, koji bi se mogao pojačiti od Malika i Bamra, od Šajde, da bi Allah onuda je poslanica, ali sada me rekao, kaže, ko bude dočekao jednog od roditelja, pa mu ne bude oprošteno, neka bude daleko, daleko od Allahove milosti. A kaže, ko primi jetima sebi,
i bude ga hranio dok ga uzvišeni Allah ne učini neovisnim, dok ga učini neovisnim tog jetima, kaže, obećan mu je džennet. Obećan mu je džennet. I došlo je u hadisu kod imama Ahmeda, koji je vjerodostojan, Ebu Hurajre, rekao, došao je čovjek i požalio se poslaniku, osim kad ima tvrdo srce. Pa mu je rekao, kaže, ako hoćeš, kaže, da ti srce bude mehko, onda, kaže, nahrani siromaha i potari po glavi jetima. Potari po glavi šta? Jetima. I to je došlo za jetima, da mu čovjek nešto, kupiš mu ovaj. Nije isto kupiti jetimu košulju i kažeš, dođi vamo. I onda mu ti obučeš tu košulju. Iskopčaš mu i potareš ga po glavi i dođeš mu i baciš mu na sto ovako sad na metu. Evo ti, ovo, košulja na ovom. I na vrat. To je razlika. Kaže, potari jetima šta? Po glavi, pa će ti srce biti mehko. I došlo je kod imama Ibn Mubaraka u Zuhdu, da je Sabit ibn Ađžal rekao, kaže, do nas je dopravo da je poslanik, ovo sam je rekao, ko stavi ruku na glavu jetima, kaže, svaku dlaku koju je dotakao, za svaku dlaku ćemo dobro djelati. A da je hadis i dalje. Da je hadis nije potvrđen od poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Iako, braćo, ponekad čujemo prigovore ovako, kažu da je, spominju da je hadis. Da je, spominju da je hadis. Nije uvijek zabranjeno spomenuti da je hadis. I ko spomene da je hadis i kaže da je hadis daif, on je time sebe ogradio. Dođe vam predavač i drži predavanje. I na predavanju spomene 50 daif hadisa. Je li pogriješio? Nije pogriješio. On je tebe rekao da je hadis šta? Islamski učenjaci kažu, ko ti spomene lanac prenosilaca, nije pogriješio. A ti ako hoćeš ispravnost, ispitivati. Pa šta onaj ko ti kaže hadis je daif? Ali se ponekad hadis daif spomene u paketu sa vjerodostojnim hadisima kao smisao, mogao bi proći, ali ne striktno da se pripiše kome. Poslanik Solstice. To nije problematično. Kod Ibnu Demiju, Petra, vete da i hadisa koliko hoćete. Ibn Hađar Askalani. Imam umeta u hadisu. Šejhul Islam. Pečat hafizima hadisa. Jednako se njega nije pojavio kao on i ne vjerujem da će do sudnjeg dana. U Fetul Bari otvorite imate da i hadisa tonu. Nigde nije rekao da za i hadisa. Koliko će daif hadisa? A nije spomnio. Za neke je spomnio, za neke ništa spomnio, neke ocjeni, neke nocjeni. Spomne hadisa, nikako ne ocjenio. Ali ti je spomenuo izvor hadisa i koga prenosi. Ponekad spomene i raviju taj koji je spomenuo. Pa to nije tek tako problematično uzeti daif hadis i na njemu izgraditi šta? Propis, a ne obavijestiti nekoga da se radi o čemu? O daif hadisu. To je problem. A protivno spomeneš 30 vjerodostojnih hadisa i spomenuo si 3 slaba u tom paketu i nisi na njima gradio propis, nema smetnje. Pa je razlika velika graditi na daif hadisima propise i raditi po njima i obmanuti slušatelja da on misli da je to vjerodostojan hadis jer on tebe očekuje da mu kažeš ono što je ispravno, a ti to prikriješ i pritajiš, e to je problematično. Protivno spomenuo ovako daif hadis, nije to sporno. Znači, samo je bitno znači da se ljudi ne uče da ne grade propisa da daje hadisima, a ponekad se ljudi ponekad se daje hadis spomene, da se ukaže ljudima da je daje. I došao hadisu, imama Ebu Jala. Od Ebu Horere da je poslanik sa osam rekao, vidio sam, kaže, ženu, kaže, koja nastoji da prije mene, kaže, uđe da me pretekne sa ulazkom u džennet. Pa sam joj rekao, Allaho robinjo, ko si ti? Kaže, ja sam žena koja sam, kaže, brinula o jetinima. Imala muža, muž preselio, ona ostala sa djecom, nije se htjela više nakon toga udavati, bila, samo svoju brigu da posveti kome? Jetinima, kaže, ja sam brinula o jetinima, kaže, pa želi da me pretekne. Kaže, imam dimjati i hejsemi, imam armunziri, da ovo hadis dobar. Ali ispravda je hadis dalje. Ima slabost s ovim lancima, sad zavis. Ali ukazuje našta na vrijednost, da tako, odgoja
jetima i da se osoba brine o jetimima. I ovo nam ide u prilog čemu ovaj hadis? Šta? Imamo maver tim. Kazao da je... Nemoj njemu. Ajde nam. Prilog ide većini koji iskazali da je jetim djete koje ostane šta bez... Bez oca. Maver tim kaže bez majke. Znači, ide u prilog, ona kaže, ja sam žena, brinula se o jetimima, ostalim jetimi. Znači, babo je šta? Kaže, autor zabilježio je, imam Al-Hafidh, Ebu Muhammed Abdulgani al-Maknisi, od Ebu Musa al-Ešari, da je poslanik, sam rekao, kaže, ljudi koji sjednu za sofru, a tu bude jetim pored njih, kaže, to je sofru, ne može predljubiti šeitan. Ovako je spomenut hadis. Ovaj hadis je apokrif. Ovaj hadis je šta? Lažan. I Ibn Džewzi ga spomio svojim lažnim hadisom. Imam, nije, ponekad znači nađete u hadisima tefsira fika, ponekad hadis koji se spominje, prepričava se, prenosi se, ovaj, nisu možda učenjaci određeni vodili računa kao mu hadisi po pitanju čega. Pa spomene hadis koji je problematičan. Međutim, imam Kurtovi nije prevashodno na tom hadisu izgradio propise, niti je pričao o propisima vezanim za jetime, nego spominje, znači, općenito šta o vrijednostima da se ljudi brinu šta o jetimima, je li tako? I kaže, imam ovdje, imam Kurtovi, kaže, ima hadis drugi od Ibn Abbasa, da je poslanik sa osvijem rekao, ko sebi, ko prihvati jetima, da, pa ga hrani, dok ga uzvišeni Allah ne učini neovisnim, kaže, bit ćemo oprošteno, oprošteni grijesi, osim da učini nešto što Allah ne oprašta, poput to tako široko, upravo. I kaže, ko bude imao, ili kome Allah bude uzeo oči, pa se strpi, Allah će ga kaže uvijest u džennet, osim da bude činio nešto što Allah šta, ne oprašta. I kaže, ko bude imao tri čerke ili tri sestre, pa bude vodio brigu o njima, bit će mu oprošteno, osim da učini nešto što uzvišeni Allah ne oprašta. Tako je spomenuo ovdje imam, imam Al-Kurtubi, potom je spomenuo da Ibn Abbas volio ovaj hadis, jer jedan pustnjak nakon toga rekao, Allah posljednja dvije, ko bude imao dvije čerke, dvije sestre, kaže i dvije. Ovaj hadis kao hadis ovakav u paketu nije došao hadis ovakav, koliko znam. Ali svaka od ovih rečenica ima šta? Usunete nešto što je svjedoči ide u tom prijedu. Ide znači u prijedu. Tako da, u ovom jeli, smislu, na ovakav način, jeli, došlo je više hadisa. Se nastavlja isto jedno. Bude imao jednu. Taj ko bude imao jednu će ima rivajet kod imama Ahmeda, međutim, ono što je poznat kod islamskog učenjaka jeste da ima, znači, oni su, više je došao rivajet da se kaže, a da smo pitali za jednu, rekao bi. Nije rivajet šta došao da je to poslanik, nego to je bila pretpostavka ashaba da smo pitali za jednu, rekao bi i za jednu. Jesu. Dobro. Potom kaže autor ovdje, spomenuo je, vezano za hadis, da će čovjek koji bude brinuo jetim, da će biti sa poslanikom ovako uđen. Pa je spojio šta? Kaže prst i srednjik. Kaže, imam Kurtubi spomenuo ovdje da je, kaže prst je u arapskom se zvao, u džahilicu zvao sebame, psovač ili vrijeđač. Kaže, neko nekome, i da, danas je to tako, lekcija, kad držiš, onda mu držiš obavezno. Znači, dok ti neko pokazuje ovim prstom, ne mazite. Tako. Nego je, to je prijetnja. Može biti nekad ozbiljnija, nekad onako, međutim, prijetnju. Pa je nazvan, bio je seba, onaj koji je vrijeđač. Pa kad je došao u islam, nazvan je sebaha, onaj kojim se zikri. Koji kad je pokazio se na tešehudu, tako je se prstom pokaziva šta, na tešehudu. I pokaziva se gdje još, na Facebooku, kad se slikaš, ovako, uslikaš se i postaviš da svako vidi da si šta digao jedan. Braćo, jednim se prstom pokaziva na tešehudu.
ne selamiš nikoga iz auta jednim prstom. Ne slikaš se jednim prstom. Trojica stoje, jedan je digao prst. Reci mi taj prst što je digao, šta znači? Taj prst, jedan treba da je ovdje, u tvome srcu, i da ispliva na tvoje udove, na ekstremitete, da se pokoriš gospodaru. To ne slikaš. Imaš i vajete kakav stojali su ovaj Ebu Bekri Omer pored džamije, posle prolaz drugi ashabi, Omer digao prst i pokazivao prst. Čega? Prst se diže na tešehud, tamo gdje je došlo digni, tamo gdje je došlo ostavi. A to ako što slikat, slikaj se bez prsta živio. Nemoj heftati nešto od ibadeta za ovaj. Za Facebook. Šta je bilo? I ovaj prst nazvan je, znači prst kako? Onaj koji znači, jeli, i nazvan je mušira, pokazivač. Mi kažemo kaže prst. Onaj koji se pokazuje, gdje da? Na tešehu. Tako je, jeli, ne znam. Ali i dan danas kod Arapa je ostao taj naziv koji je bio u džahiliju. Ostao taj, da se zove Srbabe, jel? Da se zove. Kaže imam El Kurtubi, prenosi se poslanika sa Osaname, kaže da su prsti, kaže, u njegove ruke, da je njegov, kaže prsto ruke, bio duži od srednjaka. Znači, kaže prst je bio duži od srednjeg prsta. Tako kaže imam Kurtubi. Da se Allah smiluje imam Kurtubi, rahimahullahu ta'ala, o taj je besara. Međutim, ova tvrdnja nije baš najpreciznija. To nije prenešeno da je to bilo u prstiju. To je prenešeno u prstiju novu. A nije u prstiju čega. Da je, kaži prstu, prstiju znači bio, da je bio duži. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Ahmed u svome Mustavu u 44. tomu. I bilježi ga imam Bejhek u 7. tomu u svom velikom sunenu. Od Memune ibn Kerdem da je kazala, vidjela sam, kaže poslanika, sa osrame, na dan oslobođenja Mekije na njegovoj devi. Pa je spomenula hadis, između ostalo kaže, i neću, kaže, nikada zaboraviti kako je, kaže, njegov kažiprst u stopala bio duži od ostalih prsta. Kaži prste za stopalo, kaže simbolično, metaforičko značenje, prenešeno, jer to je osnova šta za ruku je kaži prste, ne pokazuješ nogom. Tako, nogom je zaista onoga koga bi želio tako da ga poniziš, nego rukom pokazuješ, ali se to metaforički može prenijeti na šta? Na stopalo. Kaže, vidjela sam u njegovog stopala da je kaži prst duži od ostalih prsta. To je kod velikog broja ljudi tako, ako nije kod većine, ne znam, nije bilo. Ali kod velikog broja ljudi, je tako je, taj, kaže, duži je od ostalih prsta. Pa ono što se navodi, došlo je u stopu, a nije došlo zašto? Za ruke. Kaže Ibn Hadžar al-Askalani, rahimahullahu ta'ala, kaže ovo što je spomenuo imam Ed-Demiri i što je spomenuo Kurtubi, kaže, traži opravdavanje. Naravno, ulema se uvijek mora opravdati. Ne mora se sa ulemom uvijek čovjek složiti, ali može opravdati. U ulemi se ne govori nego samo riječima punim poštovanja i pohvale. I ko progovori, ko želi, kome šetan dođe, da to, ali moći kazati ružno, najbolje mu je da se uzme skalpel i upatilo i održe jezik. To je manji grijeh. Jer na sudnji dan dođe gospodaru, ja sam morao ovome stati u kraj. Neće da ne sluša, ja ga morao spriječiti, možda se izvučeš. Ali kad iraš ulem, to je smrt. Pa kaže, oni su vidjeli rivajete koji govori o tome da je kažiprst bio duži, u kome se nije možda spomenuo stopalo, kaže, pa su odmah otišli na jezičko značenje čega? Kažiprst. Ali kaže, to je neispravno. Tako da nema ispravnog hadisa koji govori o ovome. Tako kaže imam Šaukjani, tako kaže imam Ali El-Kari, tako kaže imam Tarabelsi, tako kaže Muhammed al-Bejruti, svome delu Esalam al-Tali, tako kaže Sahau, Al-Ajloni i drugi. Spominju svi da nema vjerodostojnog hadisa o tome da su bili, a da bi sad neko pomislio kako mi to sad imamo Kurtubija popravljano, može sam čuo. To je problema, to kaže. Prenosi ono što su imami kazali, kažu nema hadisa po pitanju ruku. Hadis je došao po pitanju čega? Stopala, po pitanju nogu. O tome ima hadis
kod imama Ahmeda, ima hadis kod imama šta? El Bejhek. Ali je vjerodostojan? To je druga priča. Jedno je kad ima, ja tebi kažem, ima hadis. Ne mora, znaš da mora biti šta? Osim Allah odrađe da kaže da ima hadis kod imama Ahmeda. To je drugo. Ima hadis o tome da je, kaži, prstu stopala poslanika, sa osnovim bio, znači, duži, nego šta? Ostali prst. Ovaj hadis je zabilio, znači, imam Ahmed, putem Sare bint Miksam. Ova Sara bint Miksam, ona je kod hadijskih stručnjaka nepoznate biografije, anonimne biografije, zato što ovdje prenosi samo njen bratić, Abdullah ibn Jezid ibn Miksam. Al-Dabbi. Pa prenosi od nje jedan ravija. A hadijski stručnjaci, kad od jednog ravija prenosi samo jedan, ne zna se drugi od njega da prenosi, taj je nepouzdan. On je nepoznate biografije. Pa je znači došao hadis po pitanju stopala, ali je dajiv. A po pitanju ruku nema nikako čega. Hadisa da su prsti u ruku poslanika, pa osnovno bili šta? Ja kažem da je bio duži od ostalih. Imam Ibn Kesir u svome dijelu El Bidaya un Nihaya u šestom tomu. Kaže, i ima rivajet da je mali prst u stopala poslanika, sa osnovno bio duži od ostalih. Ja nisam, ne znam gdje je taj rivajet, nisam ga uspio naći. A toga je spomnio Ibn Kesir, to je to, ne treba nam ništa drugo. Ali kaže, taj hadis je neispravo. Taj hadis je, kaže, jako čudan, taj rivajet je jako čudan. Pa je, znači, došlo po pitanju malog prsta u stopalo. Čudno, neispravno. Po pitanju ruku nema ništa. Imamo po pitanju stopala, kaže prst u stopala da je duži bio, ali taj hadis daiv zbog Sare bint Miksam el-Dabije, koja ima anonimnu biografiju zato što je prenosi sam njen bratić Abdullah ibn Jezid. Rahimahumullahu ta'ala jami'an. Pa znači ta ova tvrdnja da su da je prst bio šta? Duži ne stoji. Ne stoji da je prst u ruku bio duži. Dobro, što mi spominjamo sad? Kako je vidio prsti? Mislite se. Ne, ne, dobro, ali zašto smo spomenuli sad? Kako je vidio prsti imaju sad? Hajde. E, kao ova dvojica u džennetu, kaži prst i pa imam, ko to Kurto bi spomenuo, da je kaži prst bio duži, uprotiv ne bismo pričali o tome. Jel? Da je kaži bio veći, bio duži od čega? Od srednjeg prsta, tako, prstenja od srednjeg prsta. Uglavnom, ispravno je da za to nema dokaza. Bićemo, neki kažu, ne, ne, u tom momentu, kada je poslanik sam pokazao, kaže, prst su izjednačili, pa se onda vratio. Međutim, to je i emotivni pristup i nekakav, ne znam kako da ga definišem, nema potrebe. Ja i onaj koji se brine o timu smo ovako. Šta znači ovako? Jesmo li blizu jedan drugog? Ili je njega poslanik sam pretekao samo toliko koliko je srednji prst pretekao? Kaže prst, predmeti razilađenje među učenjacima. Neki su žestoko, oni koji su kazali da je prst bio dulji, oni kažu ne, to je blizina. Ali graditi na tome se ne može graditi to što je hadis neispravan. Hadis nema, ne postoji takav hadis. Pa je ispravno da može jedno i drugo tumačenje, da postoji jedno i kako kaže Kadi. Ja ima svoj komentar, Ikmalul Mu'lim na sahih, muslimo sahih, kaže tu može biti kaže jedna i druga mogućnost. Poslanik kao ova dva. Bilo jedno ovako ili bilo da je poslanik na više ovdje reći, uglavnom blizu si poslanika sa svakom šta. U slučaju ti su bereketi u hajru dok si prihvatio koga? Dok si prihvatio znači jetima da se brineš o jetimu. A znači postoji mogućnost i jednog i u svakom slučaju, ovaj ajet ćemo iznaći nastaviti u našem narednom druženju. Da ćemo ga završiti. I nastavit ćemo i poslije toga, znači sam. Allah, hvala vam, sam žao.